Uređaj za mikrobiološko uzorkovanje vazduha CR1402 pali se na dugme sa zadnje strane aparata. Na prednjoj strani je kontrolni panel koji se sastoji od 3 dugmeta i 2 displeja. Jedan displej pokazuje trenutno izabranu zapreminu vazduha koja se uzorkuje, dok je na drugom pokazatelj ispunjenosti baterije. Pritiskom na dugme Select bira se između 5 predefinisanih zapremina vazduha. Nakon biranja adekvatne zapremine vazduha, skida se glava uređaja i ubacuje Petri ploča sa adekvatnim sterilnim medijumom, a uređaj se nakon toga startuje pritiskom na dugme starta. U svakom trenutku uzorkovanje vazduha se može zaustaviti pritiskom na dugme stop. Nakon uzorkovanja vazduha, Petri ploča ide u inkubator na određenoj temperaturi i inkubira se određeni broj dana. Nakon adekvatne inkubacije, Petri šolje se vade iz inkubatora i čitaju dobijeni rezultati.